Uvaženi slušalci i gledalci programa Radio i televizije Novi Pazar, pratite vesti. Svakodnevno se na seoskom području Novog Pazara radi na unapređenju putne infrastrukture. Radnici mehanizacije javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta radili su i danas u selu Muhovo, tačnije u zaselku Jedro. Radimo sanaciju puta u dužini od 800 metara do 1000 metara. Takođe smo radili ovde iskop odvodnih jarkova u dužini od 100 metara. Put je bio u lošem stanju. Ljudima smo sad omogućili da nesmetano obavljaju svoje životne potrebe. I takođe ovde smo radili u selu Grab proširivanje postojeće trase i nasipanju je u dužini od 1 km. U selu Bele Vode smo radili u dužini od 600 metara pod u vidu mestimične sanacije puta, takođe proširivanja puta. Takođe radili smo dva kraka u Bijelim Vodama ka Jahovićima, takođe u vidu proširivanja, nasipanja. I ja samo toliko mogu se zahvalim da su živi i zdravo, a i mi da se koristimo, cijel narod. Hvala i vama što ste došli i ljudima koji su ovo dali. Eto, ja jedino toliko mogu da kažem. Ovo je doista jedan veliki radost. Da bar ljudi mogu bostan odnijeti kod svoje kuće, jer nije nisu ni to mogli. Evo ja toliko bi se zahvalio. Hvala i vama. Vidiš od kakvog je ovo značaj za ove ljude ovde. Premda mi smo malo dolje, a ovi su ljudi stvarno ovde kao slijepo crjevo došli. Stvarno to ovo nema cijenu. Sa ovim će se moći, jer svaki kaže sad osjećam se svoj na svom. A mi, bilem da ne pominjemo, ovu ljepotu koja je stigla do ovde, asfalt. To je naš zlatni predsednik, stvarno mi to, to ne more, nema cijeno da se plati. Ovo bi se raselilo za 10 godina. Sve. U izraelskim napadima u Gazi od oktobra prošle godine ubijeno je više od 39.400 palestinaca, mučki je ubijeno više od 16.000 dece i više od 11.000 žena. Broj ubijenih daleko je veći jer je zbog stalne izraelske agresije nemoguće doći do tela ubijenih koje su pokraj puta ili pod ruševinama. Više od 90.996 palestinaca je ranjeno i teško povređeno. Iranska državna televizija javila je da je lider Hamasa Ismail Hanijeh ubijen u napadu koji se dogodio u Teheranu. Pozivajući se na izjave iz revolucionarne garde, Iranska državna televizija javila je da je Hanijeh ubijen u terorističkom napadu na rezidenciju u kojoj je boravio u glavnom gradu Irana. Isti izvor javlja da je u napadu ubijen i Hanijehov telohranitelj. Fudbaleri Lazar Zličić i Jovan Mituljikić, novi su igrači fudbalskog kluba Novi Pazar, iz ovdašnjeg superligaša najavili su da prave tim za poštovanje. 27-godišnji fudbaler Lazar Zličić novo je pojačanje Novog Pazara. Igra na poziciji ofanzivnog veznog igrača, ponikao je u Vojvodini, a u Srbiji je igrao i za Proleter, Voždovac i Napredak. Ima 100 nastupa u šampionatu Srbije, postigao je 14 golova i upisao 9 asistencija, dok je u domaćem kupu odigrao 8 utakmica i postigao 1 gol. U dresu Vojvodine zabeležio je i 5 nastupa u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Inostranu karijeru gradio je u Mađarskoj, Kazahstanu i Sloveniji. Plave je pojačao i 21-godišnji Jovan Mituljikić. Igra na poziciji ofanzivnog vezista, može da bude i krilo i napadač. Mituljikić je ponikao u Crvenoj zvezdi, prošao je čitavu omladinsku školu na Marakani, do sada je igrao kao pozajmljeni igrač u Grafičaru, Mladosti GAT, IMT-u i Radničkom iz Kragujevca. Postigao je već 20 golova uz 8 asistencija na 85 utakmica u seniorskoj konkurenciji. Zabeležio je 12 nastupa za mlađe reprezentativne selekcije. U Pazar je stigao na 6-mesečnu pozajmicu.
Policija u Tutinu isključila je i saobraćaj dvojicu vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, saopštila je danas policijska uprava u Novom Pazaru i saobraćaj su isključeni, kako navode, vozač Golfa koji je vozio pod dejstvom amfetamina i bez položenog vozačkog ispita, kao i muškarac koji je upravljao Audijem pod dejstvom kokaina, amfetamina i metafetamina, a kojem je istekla vozačka dozvola. Vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih će biti podnete odgovarajuće prijave, saopšteno je iz policije. A zbog asfalterskih radova koje preduzeće Novi Pazar put izvodi na državnom putu Tutin-Vuča, državna granica sa Crnom Gorom, deonica Tutin-Veljepolje-Vuča, planirana je danas totalna obustava saobraćaja i ona traje u punoj širini kolovoza jutros od 7 časova, kako je najavljeno sve do 17. Za vreme pomenute obustave, učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca. Do kraja dana zadržat će se sunčano i toplo vreme sa temperaturom oko 33 stepena. U četvrtak još toplije, najavili su meteorolozi, porast dnevnih temperatura, pa će u najtoplijem delu dana u Novom Pazaru biti 38 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Novi Pazar. Uvaženi slušaoci i gledaoci, zahvaljujem za vašu pažnju i poverenje. Potražite najvažnije vesti na našem web portalu www.rtvnp.rs i na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama. Vaša Radio Televizije Novi Pazar, ostanite dalje uz naše programe. Ja vam želim prijetan ostatak dana.